Fudbaleri Radničkog iz Šida nakon završenog jesenjeg dela prvenstva i odigranih 17 kola osvojili su titulu jesenjeg prvaka Sremske lige. Sada su na zasluženom zimskom odmoru sa osvojenih 42 boda i sa ciljem da se ponovo vrate u Vojvođansku ligu, kaže predsjednik Aleksandar Čajić. Sigurno da fudbalski klub Radnički ima bogatu istoriju, kao što i ovi pehari ovdje sami pokazuju. Pehari su od naših prvenstveno, da kažemo, igračića, iz omladinskih škola, sa turnira, sa prvenstava, sa kupova, kao i seniorskog pogona. Mi se samim tim borimo, kao što ste i postavili pitanje, gdje je mjesto Radničkom. Mi se ove godine borimo da ostvarimo, znači, to prvo mjesto koje smo sada zauzeli u jesenjem dijelu sezone, da ga zadržimo i u prolećnom i da uđemo u viši rang, to jest u Vojvođansku ligu. Sigurno je da Šid zaslužuje tu ligu i mi ćemo se svim silama boriti da se izborimo i da stvarno budemo prvi i da uđemo kao glavni ovdje konkurenti u ovoj ligi. Uz najveći broj bodova fudbaleri Radničkog postigli su i najveći broj golova, tako da ne treba sumnjati u kvalitet i ostvarenje postavljenog cilja.